istrage ubistava i napada na novinara u Srbiji po pravilu traju više od decenije, dok ih istovremeno sve vlasti označavaju kao prioritet. Da li je posle 15 godina ubistvo Milana Pantića na korak od rešenja? Gde vode tragovi njegovih tekstova? Šta je to jagodinski novinar pisao? Novinarsko pitanje. Emisija Insider produkcije u saradnji sa radijom Slobodna Evropa. Utorak u 21.30, televizija N1.